Trenutna epidemiološka situacija u opštini Trgovište je i dalje nepovoljna. U COVID ambulanti pri domu zdravlja dnevno se obrati u proseku 30 ljudi, dok je na virus korona pozitivno od 3 do 5 ljudi na dnevnom nivou. Do sada ukupno presek stanja na dan 29.3. Testirano 2524, pozitivno na COVID 518, preminulo 9. Vakcinisano 1330 ljudi, sa drugom dozom vakcina 523. To iz ovoga proizilazi da se trend zaraženih smanjuje, da se epidemiološke mere poštuju i to u delu koju obuhvataju smanjivanje kontakata, nošenje maski, rad objekata se kontroliše, komunalni inspektor svakodnevno kontroliše, tako da tu nema nekih prekršaja. Okupljanja građana nema i građani shvataju da je imunizacija jedini put do otpornosti prema ovoj bolesti. Pored ovih problema, Trgovište se je suočilo, kao što smo i u prošloj izjavi rekli, sa vremenskim prilikama. Došlo je do velikih snežnih nanosa u selima iznad 1000 metara nadmorske visine. Ovih dana je mehanizacija naših javnih preduzeća angažovana, i to JP Trgovište IN i JP Komunalac Trgovište. Oni su radili ovih dana skoro u dve smene, tako da bi što pre rešili problem prohodnosti puteva. Skoro su putevi čišćeni, seoski putevi, to po utvrđenim prioritetima koje oni imaju, i da su sad već te aktivnosti privedene kraju, tako da se stvaraju uslovi da se vanredna situacija i na tim delovima teritorije ukine.